Kao što je i najavljeno u ekspozeu premijera Tuzlanskog kantona Irfana Halilagića, vlada će i ove godine pomoći penzionere u Tuzlanskom kantonu. Jednokratna pomoć u iznosu od po 100 konvertibilnih maraka osigurana je za 37.000 penzionera sa najnižom penzijom sa područja Tuzlanskog kantona. Kao što je to bio slučaj u prethodnoj godini, ove godine kroz rebalans budžeta su obezbjeđena sredstva po istim kriterijima, odnosno za sve penzionere sa najnižom penzijom dogodit će se ponovno isplata u visini konvertibilnih maraka. Dok provođemo procedure sa PIO-om, odnosno da prebacimo sredstva, i to će penzioneri uz neku od narednih penzija, ako ne ova koja slijedi, onda ona tamo. Za ovu namjenu posljednjim rebalansom u budžetu Tuzlanskog kantona obezbjeđeno je 3 miliona i 700.000 konvertibilnih maraka. Premijer u svom ekspozeu najavio tu vrstu pomoći penzionerima i za ovu godinu. Mi smo već imamo usvojen rebalans budžeta za 2023. godinu, gdje je definisano da za tu namjenu ide 3,7 miliona konvertibilnih maraka, i evo već radimo operativni plan, stavljamo sredstva na raspolaganje resornom ministarstvu, ažurirat će se spiskovi, provešće se procedura. Kako nam je kazao ministar Mustajbašić, pomoć penzionerima bi trebala biti isplaćena u drugoj polovini tekuće godine.